Sprovođenje mera energetske efikasnosti u opštini Kladovo započelo je u prvoj polovini jula raspisivanjem konkursa za učešće privrednih subjekata u realizaciji mera energetske efikasnosti porodičnih kuća i stanova. To se odnosi na zamenu spoljnih vrata i prozora, termičku izolaciju zidova i površina ispod krovnog pokrivača, nabavku kotlova na biomasu, nabavku i ugradnju toplotnih pumpi i solarnih kolektora. Prva faza privodi se kraju, rekao nam je Mirko Gavrilović, energetski menadžer opštine Kladovo, i dodao. Trenutno smo u proceduri donošenja konačnog rešenja i odluke o privrednim subjektima koji će ovdje na našoj teritoriji pristupiti i biti jedni od onih koji će da učestvuju oko ovih subvencija energetske efikasnosti. Oni će sa svojim radom biti veoma zastupljeni u svim ovim segmentima koji su propisani na osnovu ovih subvencija. U prvom redu građani treba da znaju da će sad po završetku ove konačne liste privrednih subjekata na teritoriji opštine Kladovo biti pripremljen javni konkurs koji će biti objavljen prema građanstvu. Očekujemo da će to biti u periodu od 20. do 25. septembra i onda će građani imati rok od 15 dana da prema uslovima u konkursnoj dokumentaciji pribave sve to što se traži i imaće opciju odabira sami koga će od privrednih subjekata pozvati i sa njima sklopiti ugovor i napraviti taj prvi, znači inicijalni izveštaj o mogućim dodeljenim sredstvima. Kaže Mirko Gavrilović, energetski menadžer opštine Kladovo, i navodi da će nakon raspisivanja javni poziv za raspodelu bespovratnih sredstava namenjenih domaćinstvima za energetsku sanaciju trajati 15 dana. Znači građani će po objavi javnog konkursa imati 15 dana na raspolaganju da pribave potrebnu dokumentaciju. U narednih 15 dana komisija koja je formirana na nivou opštine će, znači, obraditi ceo predmet, prema kriterijumima odrediti preliminarnu listu građana koji će dobiti, znači, mogućnost za te subvencije, i onda ide dalja procedura prilikom koje će se sklapati ugovor sa dobavljačima, ministarstvom, odnosno jedinicom lokalne samouprave, konkretno opštine Kladovo, i građanina, i onda počinje realizacija celog tog programa. Ceo ovaj program traje do aprila meseca naredne godine. Znači, ima vremena i u slučaju nedostatka nečega od dokumentacije, služba opštine Kladovo ima, znači, obavezu da pribavi te potrebne papire kao dokaz i prema građanima, i nadamo se da neće naići na neke velike probleme, i to je to što se tiče tog koraka oko ovih subvencija energetske efikasnosti na državnom nivou koje je raspisalo resorno ministarstvo rudarstva i energetike u saradnji sa jedinicama lokalne samouprave. U opštinskom budžetu za sprovođenje mera energetske efikasnosti opredeljeno je ukupno 8 miliona dinara, 4 miliona su sredstva lokalne zajednice, a 4 miliona su sredstva Ministarstva rudarstva i energetike Republike Srbije.